Dok predsjednik Trump poziva države da ponovo pokrenu poslove, glavni ekspert za zarazne bolesti ih upozorava protiv preranog popuštanja restriktivnih mjera. Postoji stvaran rizik da ćete dovesti do širenja zaraze koju možda nećete moći da kontrolišete. To neće dovesti samo do patnji i smrti koji bi mogli da se izbegnu, već bi moglo da unazadi vaš ekonomski oporavak. Na Faucijevo upozorenje, upućeno tokom svjedočenja na pretresu u Senatu, odgovorio je Trumpov zet i savjetnik Jared Kushner. Postoji rizik za sve, ali predsjednik nosi teret 30 miliona Amerikanaca koji su izgubili poslove. Većina američkih država počela je da ublažava restrikcije. U dijelovima Kalifornije na snazi je druga faza otvaranja. Guverner Gavin Newsom rekao je da tržni centri mogu da budu otvoreni, ali za preuzimanje robe. Više od 70% ekonomije u Kaliforniji je otvoreno uz određene izmene. U Arizoni počeli su da se otvaraju restorani, međutim neki barovi bili su puni mušterija koji nisu pokrivali lice. U Džordžiji, koja je među prvima počela da ublažava mjere, guverner je izdao novu uredbu o zatvaranju koncertnih hala, barova i noćnih klubova do kraja maja. Verujemo da će zdravstveni ishod biti bolji ako sačekamo malo duže. U Virginiji guverner Ralph Northam odložio je planove za otvaranje određenih okruga i gradova koji su najbliži prijestolnici Vašingtonu. Dok se pokreće američka ekonomija, u toku je debata i o tome kada otvoriti škole, posebno u svjetlu novih upozorenja eksperata. Neka deca sa COVID-19 imaju veoma težak inflamatorni sindrom sličan Kawasakijevom sindromu. Mislim da je bolje da budemo veoma oprezni i ne budemo ležerni u uverenju da su deca potpuno imuna na štetne efekte. Rijetki inflamatorni sindrom povezan sa koronavirusom registrovan je u najmanje 13 država. U New Yorku guverner Andrew Cuomo rekao je da se ispituje oko 100 slučajeva. 3 djece je preminulo. Ovo je veoma uznemirujuća situacija i znam da su roditelji širom države i zemlje veoma zabrinuti zbog toga. Ta deca nemaju uobičajene simptome COVID-19. To nisu respiratorni simptomi. 8-godišnji Jaden Hardovor bio je u bolnici 2 nedelje. Bio je negativan na testu za koronavirus, ali pozitivan na antitijela. Ljekari su mu dali lijek koji se koristi za liječenje Kawasaki bolesti. Jaden se oporavlja, ne može sam da hoda, ali je počeo da priča, što nas je brinulo. Bila sam mrtva 2 minuta. 12-godišnja Juliette Daly imala je rijetki srčani problem za koji ljekari kažu da je bio izazvan upalom kao posljedicom koronavirusa. Juliette strahuje od povratka u školu. Brinem da nešto može da se dogodi kada svi budemo zajedno, iako svi pokušavaju da budu na distanci. Države već planiraju za jesen. U državi Washington razmatra se postepen povratak učenika, dok gradonačelnik New Yorka planira da otvori škole na jesen ako situacija bude bezbjedna.